Danas je raspisan javni konkurs za sufinansiranje mera energetske efikasnosti na teritoriji opštine Šid. Konkurs traje 21 dan, to jest do 13. septembra. Sve uslove konkursa kao i potrebnu dokumentaciju možete pronaći na zvaničnom sajtu opštine Šid ili podići direktno na pisarnici opštine Šid. Ministarstvo zajedno sa lokalnom samoupravom opredelilo je 2 miliona dinara sa PDV-om za 4 mere koje će građani moći da konkurišu, to je za izolacione materijale, za kotlove, za PVC stolariju kao i za solarne panele za grejanje.